Na dnevnom redu prve ovogodišnje sednice Skupštine grada Novog Pazara usvojen je akcioni plan zapošljavanja građana tokom 2012. godine. Ovaj akcioni plan je zakonska obaveza za lokalne samouprave u pogledu pripreme i razvoja strategije za zapošljavanje stanovništva. Vi znate da smo mi dodelili oko 10 miliona dinara kao sredstva za pomoć u tom praktičnom pravcu i zapošljavanju, a da je ovo samo baza koja će nam omogućiti da povučemo druga sredstva iz Republike. To je kontinuitet naše politike u upravljanju boljih uslova za podizanje zapošljenosti u našem gradu. Građani su odlukom gradskih odbornika oslobođeni plaćanja kamata na lokalne dažbine. Odbornici su osvojili odluku da se formira i lokalni centar za edukaciju zaposlenih u obrazovanju. Usvojili smo niz tačaka koje su praktično redovne i mislim da pažnju zavređuje osnivanje ovog lokalnog centra za obrazovanje. Pored 10 gradova u Srbiji, grad Novi Pazar će dobiti takvu mogućnost da osnuje jednu takvu organizaciju u kojoj će se prosvetni radnici edukovati i podizati nivo svojeg znanja i sakupljati neophodne zakonske bodove. Na ovaj način, ja verujem, nekoliko hiljada ljudi će moći da u svom gradu, ljudi iz okruženja i Sandžaka će moći najbliže u Novom Pazaru da stiču tu mogućnost, a mi ćemo dobiti kvalitetnije obrazovanje i nadam se da je to zaista još jedan značajan potez ove naše vlasti koja se trudi da poboljša prije svega školstvo, a i druge uslove u našem gradu. Odbornici Skupštine grada izglasali su nove članove školskih odbora u osnovnim školama Lukar i Selakovac, kao i u gimnaziji i tehničkoj školi. Odbornici su doneli odluku da se otpiše kamata na dospele obaveze po osnovu određenih javnih prihoda.